Dova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem 30. dana Ramazana. Allahumma ij'al siyami fihi bish-shukri wal qabuli ala ma tardahu wa yardahu ar-rasul muhkamatan furu'uhu bil usuli بحق سيدنا محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين. Allahu, učini da mi post u ovom danu bude nagrađen i primljen onako kako si ti zadovoljan i kako je zadovoljan tvoj poslanik, grana čvrsto povezanih sa osnovom, tako ti prava našeg prvaka Muhammeda i njegove čiste porodice. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.